Za investicije, socijalna davanja i subvencije iz budžeta za ovu godinu u opštini Golubac izdvojeno je 45% budžetskih sredstava. Radi se na projektima u oblasti infrastrukture, modernizacije lokalne putne mreže, obrazovanja, kulture i sporta. Realizacijom planiranih projekata u gradu Golubcu i u naseljima stvaraju se uslovi za bolji život građana. Ovih dana završeni su radovi na rekonstrukciji krova na Domu kulture u Maleševu, u toku su radovi na Domu kulture u naselju Snegotin, a radit će se i na popravci Doma kulture u još nekoliko naselja na području ove podunavske opštine. Radove na popravci krova na Domu kulture u naselju Snegotin obišao je zamjenik predsjednika opštine Golubac Saša Marjanović sa saradnicima. Prisustvujemo realizaciji još jednog projekta revitalizacije i obnove krova na Domu kulture u Snegotinu. Radili smo revitalizaciju i obnovu krova Doma kulture u Maleševu. U pripremi su radovi na unutrašnjosti i stolariji na Domu kulture u Kudrešu. Treba izvesti limarske radove na domu u Krivači i u pripremi je potpisivanje i realizacija ugovora zamena stolarije na Domu kulture u Donjoj Kruševici. To bi za ovu godinu otprilike bilo to. To je ono što smo obećali, to je ono što se trudimo da uradimo. Vrednost radova u Maleševu i Snegotinu iznosi negde oko 1.100.000 dinara. Ovi drugi radovi prate isto tako vrednost ovih radova, tako da za sljedeću godinu spremamo da nastavimo sa kontinuiranim obnavljanjem i adaptacijom domova kultura i u mesnim zajednicama koje nisu obuhvaćene ovim programom za ovu godinu. U ovoj podunavskoj opštini oko 90% projekata koji se realizuju u ovoj godini investirani su iz opštinske kase. Ovakva praksa nastavit će se i u narednom periodu. 90% stvari koje radimo, radimo sredstvima lokalnog budžeta, radimo uz maksimalne napore svih ljudi koji su angažovani na projektima. Znači, radimo uz maksimalno angažovanje ljudi koji su radili u nekadašnjoj direkciji. Tim čine Sneža Rakić, Arsić, Miloš Đurić, Goran Jecić. Radimo s ljudima koji su u urbanizmu u opštini Golubac. Radimo sa komunalnim javnim preduzećem. Znači, svi mogući resursi su podređeni da se dođe do jednog zajedničkog cilja, a to je realizacija što više obećanog i zacrtanog u predizbornoj kampanji pred 2,5 godine. U toku je realizacija dva kapitalna projekta prekogranične saradnje Rumunija-Srbija sa partnerskim opštinama i susjedne Rumunije. To su projekti izgradnja asfaltnog puta Vojilo-Bareč-Miljević, gdje su radovi u toku, a do kraja ove godine očekuje se i završetak radova i opremanje vatrogasnog doma u naselju Radoševac. To napreduje svojim intenzitetom, to ima neki svoj kontinuitet i neku svoju dinamiku. Mi smo zadovoljni radovima kako teku. Preduzeće Neymar Put iz Salakovca je dobilo taj tender i radi. Postoji, znači, čitava operativa ljudi na tom putu koja vodi računa o tom projektu i mislimo da će to vrlo brzo taj put da profunkcioniše i da će to da bude jedan jak vetar u leđa našoj opštini i jedan mnogo, mnogo moderan i brz put kako prema selima u Peku, tako i prema centru našeg okruga prema Požarevcu. Opština Golubac ove godine aplicirala je sa nekoliko projekata u okviru programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija. Sa susjedima Rumunima otpočela je saradnja još 2013. godine na različitim projektima, od kojih su mnogi realizovani i doprinijeli ukupnom razvoju ovog kraja, pa je Golubac postao značajna turistička destinacija na Dunavu i ovog dijela Srbije.